Helikopter helikopterskog servisa Republike Srpske gasi požar na području Srebrenice koji je izbio na lokalitetu Poljaci Stari grad u mesnoj zajednici Luka. Helikopter je prethodno gasio požar na deponiji kod Višegrada koji je popodne stavljen pod kontrolu, ali se gusti dim i dalje vidi iznad deponije. U gašenju požara učestvovali su pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice i civilne zaštite, a u pomoć je pristigao helikopter helikopterskog servisa Republike Srpske, koji je u više navrata na požarište bacio više od 50 tona vode. Od dima i smrada najviše su bili ugroženi stanovnici sela Holijaci. Noćas sam ja u 20 ostruži, ostavio prozor, patilo otvoren, ja i supruga, osjećam nešto me guši. Šta je ovo, kontam, davi me neko. Ustanem, izletim napolje, napolje još gori. Skonta ja prozor i da je deponija. Da lako nismo se pogušili. Zatvorim prozor i ne možemo da živimo. Ima 10-15 porodica. Požar se sinoć bio proširio i na obližnju šumu, ali su brzo intervenisali vatrogasci iz Višegrada i ugasili vatru. Pa juče oko 15:30 izbio ovaj požar ovde na deponiji, zahvatilo ovde jedan dio brda. To smo uspjeli brzo da saniramo, ali deponija je takva kako jeste. Imamo sad dubinski požar. Ono što je po površini bilo izgorelo je. Sad se borimo sa ovim dubinskim požarom, gasimo to polako i nadamo se, presjekli smo je napola, tako da onaj neće otići, neće se širiti dalje, ali ona, imamo dosta problema ovdje da ovo pogasimo. Vjerovatno će dugo trajati. Gradska deponija na 2 km od Višegrada pored magistrale za Ustibraču formirana je 90. godina prošlog vijeka. Bilo je niz dogovora i obećanja vlasti o pravljenju regionalnog smetlišta za više opština ove regije, ali do sad ništa nije učinjeno.